Nossa, nossa, nova. Tupa mašina. Sad je uvijek. A ta se prvi stavu kad mu je zakuhalo. Ko teče gledat ljudje. Jesam. Thank you.
Problemi. Ehi, lei non vado qua. Lì non te lo vado. Io ho una mesca. In konec, zaključiti ste... Bravo! Bravo! Dura, eh? Vê que estou zuxa, é clapa, vê que eu giro só. Me treina, pode sentir de novo. Cai agora, xe. A to se pošli preze oni in auta. Vašiči, tere. Я задал.